Lijep pozdrav za sve pratioce moga kanala Vanja i kanala Materaci Sound. Lijep pozdrav za sve pratioce moga kanala. Danas se nalazimo u jednom selu koje je osnovano 2003. godine. Nalazi se 3 km od Bijeljne prema Pavlovića mostu. Etno selo, šta reći za njega, napravljeno je tako da privuče dosta posjetilaca i naravno imate šta da vidite, a nešto više možete da pogledate u našim kadrima koje slijede.